Za projektovanje jednog od najzamašnijih poduhvata izgradnje kanalskog sistema kojim se povezuju tokovi Dunava i Tise kroz Vojvodinu, po ideji inženjera i vizionara Nikole Mirkova, trebalo je 10, a za samu gradnju još 20 godina. U projektovanju i izgradnji učestvovalo je oko 400 inženjera, a cena izgradnje bila je 900 miliona evra. Ukupna dužina kanalske mreže je skoro 1000 km, a plovna je na 600 km. Povezuje 80 naselja i prema kanalu i ovim rekama gravitira polovina stanovništva u Vojvodini. Izgradnjom ovog sistema stvoreni su uslovi za odvodnjavanje 1 milion i navodnjavanje 500 hiljada oranica, ali i za snabdevanje vodom, efikasniju odbranu od poplava, plovidbu, turizam i rekreaciju. Zahvaljujući ovom i sličnim projektima, Vojvodina je od beskraja močvara i ritova postala žitnica sa gotovo 1,7 miliona hektara obradive zemlje, jedna od najizdašnijih i najplodnijih žitnica u celoj Evropi. Mirović je naglasio da hidrosistem Dunav-Tisa-Dunav ima posebnu ulogu u razvoju poljoprivrede u Vojvodini. Njegova funkcija vezana za odvodnjavanje ostvarena je gotovo u celini, ali da funkcija korišćenja za navodnjavanje nije u potpunosti ostvarena, te da je taj segment u poslednje 2 do 3 decenije ostao na marginama. Ove godine počela je realizacija projekata navodnjavanja i trebalo bi da pod ovim sistemima u Vojvodini bude 37.000 hektara oranica, dok bi u narednom periodu trebalo još preko 42.000 hektara da bude pod sistemima navodnjavanja.